kao i svake godine, tako je i ove 21. septembra na Malu Gospojinu organizovana u Starim Banovcima Fijakerijada. Konjički klub Podunavlje Balta i Stari Banovaca organizator je ovog događaja, a kako kaže i šali se predsjednik ovog kluba Stevica Dražeta, oni kao domaćini se ne takmiče jer bi sigurno bili pobednici, a to ne bi bilo fer i korektno prema gostima. 21. Fijakerijada u Starim Banovcima je tradicionalna i održavamo svake godine i mislim da evo imamo sreće, poplašili smo pošto je 21. ovog oblaka i ove kiše što su najavili, a evo Bog nam dao da nemamo kišu. Za sada ima 120 učesnika koji se prijavili za takmičenje. Odakle su sve? Pa Kikinda, Melenci, Zrenjanin, Gaj, Kovilj, iz sveh moguće okoline Srbije i tu nam je i Savez Srbije koji prati tu situaciju takmičenja, ima dvoprek i četvoroprek u kapijama, a posle imamo reviju koji teraju bez kapija. Pobednika da kvalifikuje treba da ima dobre konje, da ne sruši ni jednu lopticu, da su trenirani, da idu na brzinu, na vreme, ima štoperica tu koja radi, znači sudije su tu merodavne za to i to je uspeh i da su konji napareni, znači to znači da su podjednaki i boje i visine i tako dalje i to se ceni i to se tako pobeđuje ako prođe kroz čunjeve da ne sruši. Uoči samog takmičenja porazgovarali smo sa nekim od takmičara. Takmičimo se od ranije, možda jedno, dve, tri godine. Teramo ili na kapije ili vozimo kružnu reviju. Jeste osvojili neke nagrade? Jesmo, 6 pehara imamo ukupno sad. Iz Zrenjanina, Konjički klub Kvoter. Da li ste dolazili i ranije? Uvek, svake godine. Da li ste se ranije takmičili? Jesmo, već 4 godine unazad. Takmičimo se, ako ne i 5. Da li ste osvajali neke nagrade? Jesmo, memorijale razne. Ove sezone 8 pobjeda. Prvi smo na tabeli vozača. Šta očekujete od današnjeg takmičenja? Pa nadamo se prvo mesto, vidjet ćemo. Takmičim se jedno dve godine uzastopno i potrebno, znači da se trenira redovno da bi se dostigli neki uspes. Živančević Nikola iz Dobanovaca i da napomenem, mi smo osnovali skoro jedan novi konjički klub, Dobanovački Sersan. Koliko ima članova? Pa ima 25 članova, skoro je osnovan i nadamo se da će uskoro biti Fijakerijada održana u Dobanovcima. Konjički klub Mirela, Belegiš. Koliko dugo se već takmiči? Takmičim se od 2000. godine, znači 15 godina. Da li ste osvajali nagrade neke? Jesam. Pa od prvog do trećeg mesta, bilo je razno, sve zavisi kakav dan bude. Šta danas očekujete? Pa vidjet ćemo, jaka je konkurencija, vidjet ćemo šta će biti, bit će. Opština Stara Pazova je pokrovitelj ove manifestacije koja okuplja veliki broj učesnika i posetilaca, a cilj je promocija ovog mesta. Sledeća Fijakerijada biće organizovana u nedelju 27. septembra kod naših komšija u Surduku koji je tradicionalno održavaju na Krstovdan.